Dobro večer, ja sam Žana Kezunović, a u Dnevniku donosimo. Bosna i Hercegovina dobija kandidatski status. U četvrtak procurio dokument iz briselskih krugova. Očekivanja od nove vlasti velika. Gost Dnevnika Josip Juratović. Stabilnije stanje na poplavljenim područjima u Krajini. Očekuje se proglašenje vanrednog stanja, štete velike. Nova eskalacija stanja na Kosovu. Srbija želi poslati vojsku za Dnevnik iz Prištine, govori politički analitičar Albin Otmaljoku. Vodostaje u Bosni i Hercegovini su u blagom opadanju ili stagnaciji, ali još uvijek nije došlo do povlačenja vode sa poplavljenih područja na sjeveru države. I dalje je kritično u Krajini, gdje je došlo do plavljenja objekata i putne infrastrukture. U Kozarskoj Dubici je ukinuto vanredno stanje. U Bihaću, ali i ostalim gradovima, zahvaćenim poplavama su sve potrebne ekipe na terenu. A ono što nam je najveći problem su ovi naspi koji su ostali oštini, znači da imamo krater u dužini 30-40 metara, znači da je maltene do pola ovoga naspa ostalo, znači taj dio ne sanirano, očekujemo pomoć vlade. Kompletna sanacija tih obodnih kanala, otprilike nekih 30 km, koji su stari preko 50 godina, vidite da se klima promijenila i najstariji mještani ovoga područja ne pamte da su bili toliki vodostaj, nikad se nije desilo da voda preleva preko tih kanala, da korita ne mogu pokriti svu tu vodu sa ovih brda. Od patroliranja na terenu, od javljanja na poruke na Facebooku, punili smo vreće spavanje, pravili barikade, takozvane te zaštitne zidove, pa čak i izvlačili unesrećene porodice koji su bili zahvaćeni poplavom. Kantonalni sud u Sarajevu potvrdio je optužnicu protiv Save Marinkovića, Aleksandra Macana i Marka Trifkovića zbog ubistva policijskih službenika MUP-a kantona Sarajevo, Adisa Šehovića i Davora Vujinovića. U predmetu su postupajuće tužiteljice poduzele više od 2500 radnji dokumentovanja i dokazivanja. Među dokazima su između ostalog i dijelovi automobila kao i dijelovi puškomitraljeza iz kojeg su ubijeni policajci. Saslušano je oko 500 osoba. Urađena su DNK, biološka, balistička i druga vještačenja. Optuženi se terete da su 26. oktobra 2018. godine, nakon što su ih policijski službenici zatekli u krađi vozila i spalili najmanje 20 hitaca u policijske službenike. Bosna i Hercegovina će u četvrtak definitivno dobiti kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji, piše u nacrtu dokumenta koji je procurio u javnost. Vijeće Evropske unije predlaže Evropskom vijeću da Bosni i Hercegovini da status zemlje kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Slijedom zaključaka Evropskog vijeća od 23. i 24. juna 2022. godine, te u svjetlu naknadne preporuke komisije od 12. oktobra ove godine, vijeće preporučuje da se dodijeli status zemlje kandidata Bosni i Hercegovini uz potvrdu od strane Evropskog vijeća, uz razumijevanje da su koraci navedeni u preporuci komisije poduzeti u cilju jačanja vladavine prava, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, upravljanje migracijama i temeljnih prava, navodi se u dokumentu, i dodaje da vijeće sa nestrpljenjem očekuje potvrdu od strane Evropskog vijeća u decembru. Vijeće Evropske unije također naglašava hitnost da zemlja krene naprijed na svom putu u Evropsku uniju, posebno kroz ispunjavanje svih 14 ključnih prioriteta za otvaranje pregovora o pristupanju Evropskoj uniji, te pozivaju sve političke lidere u Bosni i Hercegovini da brzo provedu obaveze navedene u sporazumu postignutom 12. juna ove godine. Očekivanja po pitanju kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine iz Grčke je dala predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović. Ja ću reći svoj stav da smatram da je kandidatski status trebao da bude dat Bosni i Hercegovini prije nekoliko godina. Naravno da razumijemo da se sada određeno ubrzanje na tom putu dešava zbog određenih složenih geopolitičkih prilika globalno gledajući, naravno, i da oni u tom smislu posmatraju Zapadni Balkan kao mjesto kojem treba omogućiti prostor i vezati ga na neki drugačiji način nego što je do sada bio slučaj sa Evropskom unijom. Šta će vjerovatni kandidatski status značiti za Bosnu i Hercegovinu, te šta se očekuje od stranaka koji će biti vlast, komentarisao je za O kanal i analitičar EU integracija Adi Ćerimagić. Pa ja bih rekao da ne samo 14 prioriteta iz mišljenja, već i ovih 8
preporuka iz oktobra, da u stvari one kad se stave zajedno na jednu hrpu, u biti u svakoj od tih se može pronaći nešto što ne odgovara jednoj od stranaka koje su dio potrebne većine u različitim parlamentima u Bosni i Hercegovini. Da mislim da će, ukoliko i dođe do provođenja tih prioriteta, da će se oni provesti kao jedan veći paket u kome će svako, da tako kažem, dobiti po nešto što će biti zanimljivo. Ali gdje god pogledate u tim 14 prioriteta, možete pronaći izazov toga da se moramo dogovoriti koji nivo je nadležan za šta, do toga da će biti potrebno usvojiti program integrisanja, koji će reći koji nivo vlasti je zadužen za koji dio EU zakonodavstva i u kojem roku i na koji način ga treba provesti. Uskoro o kandidatskom statusu, ali i drugim aktuelnim temama, razgovaramo sa Josipom Juratovićem, zastupnikom u Njemačkom Bundestagu. Održan je i novi sastanak dijela buduće koalicije na državnom nivou, odnosno predsjednika SNSD-a i HDZ-a, Milorada Dodika i Dragana Čovića. Dodik je za četvrtak najavio sastanak HDZ-a, SNSD-a i Osmorke, na kojem bi trebao biti finaliziran dogovor o formiranju vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Podržat će izbor Borjane Krišto za predsjedavajuću vijeća, a dodao je da je za Republiku Srpsku važno da na državnom nivou ne bude blokada projekata u Republici Srpskoj. Naša politika jeste da završavamo stvari koje su važne vezano za ekonomske, socijalne i druge pitanja iz nadležnosti koje različiti nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini imaju i da se tako kreće. Dakle, bez ambicije da bilo šta kome nameće, kako to vidimo u javnom diskursu koji najčešće sada dolazi iz Sarajeva, gdje je politička partija koja je doskora bila nesumnjivo u vlast sa strane Bošnjaka muslimana, ona danas pokušava da napravi da je to jeres ako neko drugi to čini. Ja se nadam da u ovoj godini, kako smo rekli, imamo vijeće ministara i sva druga druge aktivnosti vijeća ministara parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Drago mi je da se razumijemo oko svih stvari o kojima pričamo. Ono što je problem u dogovaranju, to uvijek ostavimo sa strane, tako da nam to ne odvlači pažnju od naš osobit interes. Na sjednici HNS-a Bosne i Hercegovine kako je hit Stranke Osmorke su preuranjeno krenule ka pravljenju koalicija prije završetka izbornog procesa. Imaju i dogovore sa HDZ-om i sa SNSD-om i mi tražimo da se javnosti predoči precizno šta su to prihvatili, pa su odobrovoljili HDZ i SNSD. Šta su obećali? Kakve promjene u pogledu Ustava, izbornog zakona, NATO puta, BiH, projekata gasifikacije, projekata izgradnje hidroelektrane Bug Bijela na Drini, izgradnje aerodroma u Trebinju, zatim reformi javnog RTV servisa, obavještajno sigurnosne agencije, CIK-a i sl. Sa nama je zastupnik SPD-a u Njemačkom Bundestagu, Josip Juratović. Dobroveče, hvala što govorite za Dnevnik ovog kanala. Dobroveče. Zaslužuje li Bosna i Hercegovina kandidatski status koji će sve su prilike dobiti narednih dana? Pa ja se radujem prije svega da Bosna i Hercegovina konačno krene korak dalje. Naime, ulaskom Hrvatske u Schengen dobiva i Bosna i Hercegovina posebni značaj. Imamo 1300 km granice sa Bosnom i Hercegovinom i logično je i Hrvatskoj, a i Evropskoj uniji u interesu da Bosna i Hercegovina kao susjedna zemlja bude stabilna država. Isto tako posle 2. oktobra i izbora posle 2. oktobra i potezima Kristijana Šmita, koji je bio dosta kritiziran, međutim vidi se da je Bosna i Hercegovina dobila novu političku dinamiku i da se postavlja jedna nova nada, naime da se konačno krene političkim radom koji je sada potreban da bi se dobio kandidatski status i na kraju krajeva, što nam je glavni cilj, a i Evropske unije i Hrvatske prije svega, koja sada snosi jednu određenu odgovornost,
što se daljeg razvoja Bosne i Hercegovine tiče, da Bosna i Hercegovina što prije bude članica Evropske unije. Šta nakon što dobijemo, odnosno koliko Evropa vjeruje da će Bosna i Hercegovina brzo napredovati ka statusu članice Unije ili se i to u doglednom periodu može dogoditi tako što će nam opet biti progledano kroz prste ili zbog drugih geopolitičkih pitanja? Ja mislim i oko toga razgovaramo često. Ja sam sam često u Briselu i sa određenim strukturama diskutiram i danas smo imali jedan sastanak u Berlinu po tom pitanju. Mi vjerujemo to da će u Bosni i Hercegovini krenuti nova dinamika što se tiče političkog rada i to se već na neki način osjeća i nagovještava i s time sam uvjeren da će se procesi ubrzati, da će političke strukture Bosne i Hercegovine, one su glavne, početi ozbiljnim radom, da će nestati ih blokada, a tamo gdje će se blokade zbivati ćemo u svakom slučaju gledati da se te blokade uklone. Tako da sam uvjeren da će se procesi ubrzati i da će na kraju Bosna i Hercegovina imati jasnu perspektivu za ulazak u Evropsku uniju. Bosna i Hercegovina će uskoro sve su prilike dobiti i novu vlast. Sve isto, samo SDA nema, najkraća je ocjena. Smatra li međunarodna zajednica da će Dodik i Čović biti kooperativniji u koaliciji sa Osmorkom nego su bili sa SDA? Pa ja sam prije svega mišljenja, ne radi se samo o Dodiku i Čoviću, mi trebamo sve stranke, prije svega sve demokrate Bosne i Hercegovine da krenu konačno ozbiljnim radom oko uspostavu institucija, to je prioritet svega da počinju institucije funkcionirati. Na kraju krajeva će institucije i rad tih institucija odlučivati i dinamika u tim institucijama što se tiče samog procesa. I mislim da sada ne treba špekulirati ko s kime, zašto. Žao mi je što na kraju krajeva je sad već počelo sa kupovinom glasova, takozvani preletači, ali to ćemo prevazići. Mislim da je Bosna i Hercegovina ima dosta sposobnih ljudi u svim strankama, ima demokrata prije svega koji žele demokratski sustav i funkcionalnu demokratsku državu, tako da će se to isto ubrzo riješiti. Odnosi u regiji ponovo su izuzetno napeti i prednjači tu odnos Srbije i Kosova. Je li rješenje u bržim integracijama zemalja u Uniju? Pa, prije svega mi je žao što se u Kosovu pojavila neka vrsta dinamike koja ne vodi dobrom, prije svega ne za Srbiju i za Kosovu. Postavljanje barikada me podsjeća na 1991. u Hrvatskoj i mislim da smo to trebali davno prevazići i nadam se da će ipak biti, da će zdrav razum prevladati jer se radi o sigurnosti prije svega ljudskih života, a ne nas političara. Što se pak tiče regije, sigurno imaju u Srbiji utjecaja i na regiju, prije svega Crnu Goru, pa i dijelom na Bosnu i Hercegovinu, ali smo svjesni činjenice da ima i dosta zdravih demokratskih struktura i u Srbiji, i na Kosovu, i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini, koji su nam potrebni i sa kojima trebamo koordinirati novi razvoj i novu političku dinamiku cjelokupne regije na putu u Evropsku uniju. To se već počelo sa berlinskim procesom i tu trebamo strave strukture koje će tjerati berlinski proces napred i s time pripremati cjelokupnu regiju za ulazak u Evropsku uniju. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik o kanala. Hvala i vama. I danas barikade na sjeveru Kosova, preko graničnih prelaza Brnjak i Jarinje ne može se preći ni pješke. Dijelove sjevera Kosova blokiraju i građani srpske nacionalnosti, ali i kosovska policija. Tokom noći su se čule rafalne pucnjeve kao i detonacije u Kosovskoj Mitrovici, ali nema informacija o povrijeđenim osobama. Učenici osnovnih i srednjih škola danas nisu imali nastavu, a neće ni narednih dana. Američka i britanska ambasada u Prištini pozvale su Srbe da hitno uklone barikade, a Srbija će razmotriti ove sedmice zahtjev KFOR-a da se odobri slanje pripadnika vojske i policije. Mi želimo samo jedno, želimo mir, ne želimo ništa tuđe, želimo samo da sačuvamo svoje i svoje porodice. Ovo nisu akcije srpskog naroda, dakle ovo su reakcije na jednostrane poteze Prištine. Ono što tražimo, to je da tražimo mir, tražimo razum,
razlog za sve strane, pre svega za Prištinu, i tražimo da se puste na slobodu nepravedno, neosnovano uhapšeni naši građani i da Albin Kurti pusti, povuče sve jedinice koje je poslao na sever. Dakle, da prestane sa maltretiranjem naše dece i da prestane lov na Srbe. Gost dnevnika je Albinot Maljoku, politički analitičar. Gospodine Maljoku, sedmicama se ne smiruje u potpunosti stanje na sjeveru Kosova, a ponovo je eskaliralo proteklih dana, ponovo su barikade na prelazima, informacije kažu da je bilo i pucnjave. Šta vidite kao realan izlaz? Pa mislim, ovo sve što se desilo, počelo je u momentu kada je vlada Kosova pokušavala da implementira jedan sporazum koji je proizašao iz briselskog, iz briselskog procesa uopće, to jest da nema više ilegalne tablice kao što su do sada bile ove PR, GL i slično, znači sa prefiksima gradovima na Kosovu, a koje su izdate od strane Srbije. Znači, izlazak sada je jako ne u nekom dobrom smjeru, ali Kosovo je dao kao mjesta, odnosno prostor KFOR-u da reaguje, zbog toga što je KFOR i međunarodni faktor na Kosovo je zahtijevao od Kurtija da se pazi po pitanju slanja bilo kakvih snaga policije tamo, u smislu da se ne dođe do eskalacije. U ovom kontekstu ova zahtjev Evropske unije da se deeskalira situacija u sjeveru Kosova je ono što se očekuje od strane Evropske unije, da ona djeluje po onome što ona misli da bi trebalo da se desi. Srbija je najavila zahtjev prema KFOR-u za odobrenje slanja vojnika i policajaca na Kosovo. Vjerujete li da će dobiti dozvolu? Pa mislim, ne vjerujem. Srbija pokušava opet da nađe neke sporedne puteve opet u svojoj misiji da destabilizira svaki mogući korak ka unapređenju odnosa između Kosova i Srbije, sem ugrožavanje života građana u Sjevernoj Mitrovici, izmanipulisanje od strane lokalnih političara koje Beograd kontroliše, to je Srpska lista, i ne da njima nikakvu alternativu, upotrebljavajući i ovakve načine kao strahove koje on pokušava da dijeli u narod tamo. A ovaj zahtjev ne vjerujem da će se desiti. To bude i kao, hajde da kažem tako, protiv odgovor Kosovu, koja pokušava da sada aplicira, odnosno da bude kandidat za priključenje Evropske unije 15. decembra, ima da bude aplikacija, da ide aplikacija. Znači, ono što je Vučić zahtijevao od KFOR-a, to nema smisla i neće se desiti u nikakvom formatu ili obliku. Zvanična Priština, činjenica je, nije sprovela u djelo formiranje zajednice srpskih opština, što je iz Beograda najčešće problematiziraju. Kolike su šanse da Kurtijeva vladi? Pa mislim, kada je u pitanju asocijacije općina sa srpskom većinom na Kosovu, koje je kao dio sporazuma iz 2013. godine, aprila, ona je dobila još jedan kao sporazum, dobila još jedan odgovor od strane Ustavnog suda Kosova, koji je svojim mišljenju rekao da ovaj sporazum se ne podudara sa duhom Ustava i sa onim što Kosovo pokušava cijelo vrijeme zati, znači da se gradi, to je multietnično društvo, multietnični sistem i tako dalje. Gospodin Kurti nekoliko navrata je rekao da on nije spreman da unutar Republike bude jedna državica, i on nekoliko puta ponavlja da nemojte me pitati za isto pitanje koje imate isti odgovor već dugo. U ovom kontekstu ja ne mislim da premijer Kurti je da je interesovan da se formira asocijacija općina sa srpskom većinom na Kosovu. I ovaj plan sada je francusko-njemački, je na stolu, koji je Kurti smatrao da vrijedi pokušavati na ovom planu, i vrijedi pokudati onaj vremena i pozornosti da se oživi ovaj plan koji bi im donekle približavao
sporazum sveopći i sveobuhvatni i obvezujući za obe strane koje bi moglo da se desi u buduće. Mnogi će reći u analizama da i Kurtiju i Vučiću odgovara ovakvo stanje, pa da je čak i plod neke vrste dogovora. Koliko je to utemeljeno? Mislim, nema baš onaj, to se ne vidi posebice na Kosovu, ne znamo sa strane kako se to može gledati, ali na Kosovu prije je bilo viđeno više kad je u pitanju taj odnos koji su imali bivši predsjednik Kosova Hašim Thači sa predsjednikom Vučićem, kao što i vi znate, kada su rekli u jednoj konferenciji da su oni good guys i da nisu bad guys. Znači, njih dvojica su bile viđene kao da dribliraju politiku tako da im odgovara svakoj strani nešto od ovog driblinga, hajde da kažem tako. A kad je u pitanju premijer Kurti, on pokušava cijelo vrijeme da vodi neku svoju politiku koja ponekada bude na kritici javnosti i političkih analitičara na Kosovu i ljudi koji su poznavaoci političkih prilika s pravom, ali iskreno mislim da premijer Kurti vodi totalno drugačiju politiku koja ponekad ne liči na njega, ali da su u nekoj tangenci sa predsjednikom Vučićem, to se ne može kazati, posebno sa prištinske strane to se ne vidi. Ova sedmica na evropskom putu mogla bi biti pozitivna za neke zemlje regije. Bosna i Hercegovina će vjerovatno dobiti kandidatski status, Kosovo možda liberalizaciju viznog režima. Koliko to može relaksirati odnose Beograda i Prištine, ali i odnose u regiji? Pa ja sam bio kritičan najprije i uvijek, hajde da kažem, ne najprije, nego uvijek Evropske unije koja snosi jednu odgovornost po pitanju odnosa između država u regiona, pa i u državama ovih regiona. I prema Kosovu je Evropska unija snosila neku odgovornost zbog toga što je bila dvolična i licemjerna u rosnim pitanjima koje su bile u pitanju do sada i kad su u pitanju države između sebe, pa i kad je u pitanju njihov odnos sa Evropskom unijom. U ovom kontekstu mislim da Evropska unija trebalo bi da se razjasni možda najprije sebi šta ona hoće sa ovim zemljama, hoće li se proširiti Evropska unija ili će nastavljati ovako da im, hajde kažem tako, da neki doprinos svoj, ali nekonkretan, ko što bi trebalo da se desi i po pitanju Bosne i Hercegovine kad je uključena kandidatura i po pitanju vizne liberalizacije za građane Kosova koji očekuju već godinama sada i zamislili su da to cijelo ovo proevropsko orijentisanje Kosova i njihovih građana, znači dan po dan se to malo pada taj intenzitet zbog toga što još su na čekanju prvog koraka, to je vizne liberalizacije. Na snagu polako stupa i berlinski proces koji bi trebao omogućiti lakši protok roba i ljudi između Bosne i Hercegovine i Kosova. Koliko to vidite značajnim i zbog privrede, ali i zbog života običnih građana? A najprije Kosovo i Bosna i Hercegovina koje su u jako neprirodnom odnosu kao što su sada. Znači, građanima Kosova je lakše dobiti vizu za Ameriku ili za Grčku koja nije priznavala Kosovu bez nekih problema. A kad je u pitanju, na primjer, građani Kosova koji imaju i porodične veze sa Bosnom i Hercegovinom, ne mogu otići, odnosno posjećivati svoje najmilije u Bosni i Hercegovini. To je jako loše. Znači, berlinski proces je pred testom, a to jest zemlje ovog regiona treba da ratifikuju sada njihove skupštine, parlamentarne skupštine, bi trebalo da ratifikuju ovaj sporazum i da se vidi da ima nešto od ovog procesa, znači berlinskog procesa. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik kanala. Hvala i od vas.
Nastavljaju se sukobi u Ukrajini. Ukrajina je rasporedila dodatne snage u Donbasu, a ruske snage gađale su selo u Donjeckoj oblasti, a u napadu je povrijeđeno 8 civila. Napad je izveden iz višecijevnih raketnih sistema Uragan. Zelenski se sastao sa liderima SAD-a, Francuske i Turske, a ministri vanjskih poslova zemalja članica Evropske unije nisu postigli saglasnost oko novog paketa sankcija za Rusiju. Zelenski je rekao da je sa predsjednikom SAD-a Joe Bidenom usaglasio stavove o potrebama Ukrajine pred sastanak G7. U Odesi nema svjetlosti i vode. Tri dana nije bilo struje, pa su je uključili, pa juče ponovo isključili. Nije bilo struje tri dana za redom. Isključuju je s vremena na vrijeme, jer Rusi pucaju na infrastrukturu. U gradu 25 km istočno od Moskve izbio je požar u tržnom centru, što je prouzrokovalo i djelimično urušavanje krova. Povrijeđena je jedna osoba. Požar je zahvatio hipermarket te se proširio na površinu od 10.000 metara kvadratnih. Prema prvim procjenama, požar je prouzrokovao kratki spoj nakon kiše. Šteta može dostići 10 milijardi rubalja, a sama šteta na građevinskoj konstrukciji prelazi milijardu. Dvije osobe su poginule tokom demonstracija protiv nove predsjednice Perua, Dine Boluarte. Sjednica u parlamentu o situaciji u zemlji prekinuta je nakon incidenta. Protest je održan nakon nedavnog neuspjelog hapšenja bivšeg predsjednika Pedra Kastilja. Demonstranti traže njegovo oslobađanje, nove izbore i pozivaju na nacionalni štrajk. Nova predsjednica Perua najavila je i prijevremene izbore do aprila 2024. godine umjesto 2026. Inače, Peru je promijenio 6 predsjednika u 6 godina, a Dina je prva žena na mjestu predsjednika u modernoj istoriji. Prvo, sloboda našeg predsjednika Pedra Kastilja. Drugo, da je kongres zatvoren, da je ovaj truli korumpirani kongres zatvoren, da je sazvana ustavna skupština. Treće, da Peru proglasi vanredno stanje. Desnica nam je danas pokazala da je brutalna i nasilna, da ne vidi mase, nije svjesna da narod više ne vjeruje u ovu politiku. Odlučila sam da preuzmem inicijativu za postizanje dogovora sa Kongresom za unapređenje opštih izbora do aprila 2024. godine. U narednim danima poslaću prijedlog zakona za unapređenje izbora i nastojaćemo da postignemo razumijevanje sa političkim snagama u parlamentu. Objavljujem vanredno stanje u veoma konfliktnim područjima. Naložila sam da se unutrašnji poredak ponovo uspostavi mirnim putem, a da se ne ugroze osnovna prava ljudi. Za kraj jedna tužna vijest. Latinka Perović, jugoslovenska istoričarka i političarka, preminula je danas u Beogradu u 89. godini. Sa samo 27 godina bila je predsjednica Antifašističkog fronta žena Srbije. Obavljala je dužnost sekretara Saveza komunista Srbije od 1968. do 1972. godine. Smatrali su je najuticajnijom ženom u zemlji u to vrijeme i jedinom koja svoju poziciju nije dobila udajom za moćnijeg muškarca, već zahvaljujući svojoj inteligenciji, sposobnosti i ambicijama. Dnevnik je završen, sav propušteni sadržaj pronađite na portalu oslobođenje.ba. Ne propustite ni sutrašnje izdanje novine Oslobođenje. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.